Pa slično kao i tamo drugo, da se potpuno predamo tome, da ne imamo mi izbora. Ako nam dođe kuranski ajet, dođe nam vjerodostojna hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i kaže nam se tako, nijedan vjernik, nijedna vjernica, ako žele da budu takvi, nemaju pravo da poslije postupaju kako oni hoće. Ako dođe jasan kuranski tekst, jasan vjerodostojan hadis po nekom pitanju, ja, ti, peti, deseti, ukoliko želimo biti vjernici, nemamo pravo poslije da postupamo po svome nahođenju. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Kada Allah i njegov poslanik nešto odrede, nijedan vjernik, došlo je وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ, neodređeno, dakle sve jedan, nijedan vjernik, nijedna vjernica nemaju pravo da po svome nahođenju postupi. إنما كان قول المؤمنين إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Samo su riječi vjernika kada se pozovu Allahu i poslaniku da im presude u nečemu, da kažu čuli smo i pokorili smo se. To samo vjernici kažu. Ovo je osobina vjernika, a ne ima neko koji kaže drugačije. Biće onako kako ja kažem, ne kako kaže Allah i poslanik. Ne, to vjernik ne smije reći. Kada Allah i njegov poslanik nešto kažu, završeno je. Čuli smo, zato je došlo, čuli smo i pokorili smo se, gotovo, završeno. Ne čujemo i pokoramo se, danas, sutra možda ne. Već čuli smo i pokorili smo se i stavljena je tačka na to pitanje. Zatim, moramo slijediti te šerijatske tekstove, a ne uvoditi nešto novo. Dakle, bitna odrednica sljedbenika sunneta i zajednice jeste da slijede Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ashabe prve zlatne generacije, velike učenjake i imame, slijede ono što je bilo dovoljno njima, dovoljno i nama. Kao što kaže veliki imam Auza'i, slijedi, ne uvodi. Tamo gdje su oni stali prije tebe, koji su živjeli prije tebe, zlatne generacije, ashabi, tamo gdje su oni stali, nisu govorili o tome, ne govori niti, stani ti. Ono što su oni rekli, reci i ti. Ono što je bilo dovoljno njima, dovoljno i tebi, sigurno. Allah je bolan za ashabe, rekao radijallahu anhu wa radu'an. Radijallahu anhu wa radu'an. Na mnogim mjestima. Allah je zadovoljan njima i oni su zadovoljni njime. Nije to tek tako lahko se postiglo. Allah je zadovoljan njima, da Allah bude zadovoljan njima. Nije su tek tako lahko. Pa zar da mi okrećemo se prema nekome drugom i slušamo nekoga drugog i pratimo nekoga drugog, šta čini, šta govori, a nećemo da slušamo njih, da iščitavamo njihov život, njihovu biografiju, na prvom mjestu Allahovog poslanika alejhi selam pa nadalje, jer je za njih rekao Allah da je zadovoljan njima, pa želimo li mi zadovoljstvo, kako da ne, Allahovo zadovoljstvo najveća blagodat, učili smo, ali ne može se tek tako lahko postići. Osim onako, kao što je rekao imam Malik, rahimehullahu ta'ala, također, ono, neće se popraviti završnica ovog umeta, mi smo završnica. Neće popraviti završnica ovog umeta, osim onako kako se popravila prethodnica, kako se prvi popravili. Zadnji se neće popraviti, sigurno. Osim na onakav način kako se popravljali prvi. Dakle, trebamo slijediti, ništa ne uvoditi. Neći ispred Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Poznati su oni, je li tako? Prvi ajeti sura Al-Hujurat, opasni ajeti. Čitamo ih, ali naša mahana, ne zastajemo i ne razmišljamo tim kur'anskim ajetima. Ja iha alledhina amenu, la tuqaddimu bejne jede illahi wa rasuli, wattakullah, inna Allahe sami'un alim. O vjernici, bojte se Allaha, ne idite ispred Allaha i njegovog poslanika. Bojite se Allaha, doista Allah subhanahu wa ta'ala sve čuje i sve vidi. Zna sve i čuje vas. Ne idite, ne govorite vi ako nije rekao Allah, ako nije rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Ja ayyuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Nemojte dizati svoje glasove iznad glasa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Svakako u tadašnje vrijeme, ali i u sadašnje vrijeme, nemoj da izdižeš svoj stav iznad propisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. A brojni su ti koji pogriješe, pa pravdaju opet svoju grešku.
koji uvedu novotariju, pa pravdaju novotariju. Hoće da ugode narodu lažući na Allahovog poslanika. La ilaha illallah. I to je ljubav prema poslaniku Muhammedu alejhiselam. Jeli? Uvode novotarije. Znaju da je ta novotarija i slično uvedene 400 godina nakon Allahovog poslanika Muhammeda alejhiselam. I još izmišljaju hadise, čućete ako Bog da na sljedećem predavanju, da se čovjek osmuči. Ne znam više šta bi, da li bi plakao ili se smijao. Kakve su samo hadise i laži izmišljali na Allahovog poslanika alejhiselam. I takve novotarije uveli. I zna se ko je uveo 400 godina nakon smrti Allahovog poslanika alejhiselam uvedena je ta novotarija. Uveli je Fatimije, Šije, Ubejdijun, koji su govorili za svoje vladare. Šite lama ša'e fil akdaru fahkum fa antel wahidul kaharu. Ti su uveli ono što danas maltene svi muslimani slijede. Koji su govorili svojim vladarima, poželi bit će ono što ti poželiš. A ne ono što je zapisano u kaderu. Sudi, ti si onaj jedini, onaj kom se sve počinjava. To su govorili svojim vladarima. I oni su uveli ne jedan, već 6 mevluda u godini. Za svoga vladara, za Allahovog poslanika Muhammeda alihi salatu sam, za Aliju, za Fatimu, za Hasana, Huseina i za svoga vladara. 400 godina nakon Allahovog poslanika Muhammeda alihi salatu sam, uveli su ovi otpadnici od Allahove vjere. I muslimani slijede ih to. I još izmišljaju hadise, lažu na Allahovog poslanika alihi salatu sam. I to je ljubav. Zato Allah kaže en tahbeta amalukum, da vaša djela ne budu uništena, da vi to i nasjetite. Dižete svoj glas iznad glasa Allahovog poslanika alejhiselam, svoj stav iznad stava, iznad propisa Allahovog poslanika alejhiselam. Čuvajte se toga dobro. Nemojte se odnositi spram Allahovog poslanika alejhiselam, sam njegovih riječi kao što se odnosite jedan spram drugog. Kao što riječi od svoga brata hoćeš prihvat, nećeš prihvat, imaš pravo. Ali kada su riječi Allahovog poslanika alejhiselam, nemaš izbora. Moraš da prihvatiš. Ako ne budeš, onda očekuj da tvoja djela budu poništena. A možda i ne primijetiš.